Na nogicu stavio psu pa se slobodno šetkao gradom. Bio je jedan od naslova u medijima sredinom decembra. U pitanju je bio tada osumnjičeni, a danas optuženi Dejan Vuksanović za napad na Darka Lilića koje su snimile sigurnosne kamere, a objavili tabloidi. Vuksanović je posle tog napada brzo priveden, a sud mu je umjesto zatvorskog pritvora dok traje istraga odredio meru zabrane napuštanja stana sa nanogicom. Vi kad ste recimo u kućnom pritvoru, vama može da dođe i neko ko u zatvor ne može da vam dođe. Mogu da vam dođu prijatelji. Niko ne može da im zabrani da dođu. Niti ko može sa sigurnošću da zna da li su bili ili nisu bili. U zatvoru to već nije moguće. I tu blažu alternativnu meru Vuksanović je prekršio, navodi tužilaštvo u odgovoru Markeru. Odmah mu je određen pritvor i podneta nova krivična prijava za uništenje i oštećenje tuđe stvari. Nije objašnjeno kako je nanogicu skinuo ili uništio, kao što nema odgovora zbog čega je i dobio blažu meru, imajući u vidu da je ranije osuđivan i za pokušaj ubistva. Ideja je bila da se alternativne sankcije daju onima koji su prvi put počinili krivična dela, lakša krivična dela, koji su mlađi i za koje se može opravdano smatrati da će ta kazna imati pozitivnog uticaja na njih. Na kaznu kućnog zatvora, iako je i tada već bio povratnik, osuđen je septembra 2016. i Veljko Belivuk zbog napada na obezbeđenje predsjednika fudbalskog kluba Partizan. 3,5 mjeseca kasnije, umjesto da bude u kućnom pritvoru, Belivuk je priveden zbog sumnje da je učestvovao u ubistvu Vlastimira Miloševića u centru Beograda. Na pitanje insajdera kako je moguće da je bio na slobodi, a ne u kućnom zatvoru, u Upravi za izvršenje krivičnih sankcija tada su naveli da je njegov slučaj bio u proceduri. Prema zakonu, kada sud presudi kućni zatvor, tu odluku izvršava poverenik, koji bi trebalo da prati osuđenog i način na koji izdržava kaznu. U Srbiji, međutim, jedan poverenik prati između 100 i 200 osuđenika i pritvorenika, jer je sve više onih koji dobijaju alternativne sankcije. Kada smo počinjali sa organizacijom te službe i uvođenjem alternativnih sankcija, zapravo imali u vidu neke osjetljive kategorije osuđenih lica. To su pre svega mlađi ljudi koji prvi put počine neko krivično delo, zatim stari ljudi, zatim žene, trudnice, majke. Danas vidimo da se alternativne sankcije izriču otprilike svim licima koja su u krivično-pravnom sistemu, pa čak vidimo da se izriču i onima koja su u nekim postupcima za organizovani kriminal. Sa nanogicom iz zatvorskog pritvora u kućni pritvor, posle 3 mjeseca puštena je i bivša državna sekretarka MUP-a Dijana Hrkalović, koja se pred sudom za organizovani kriminal sudi za trgovinu uticajem. U kućnom pritvoru, posle priznanja da su protivpravno prisvajale novac od transfera fudbalera, kaznu sa nanogicom odslužile su i pevačica Svetlana Ražnatović i njena sestra Lidija.